Ja sam Odrin Cvanović, dolazim iz NK Zvijezda Gradačac. Do sad sam nastupao za klubove FK Borac Banja Luka, Krupa na Vrbasu, Zvijezda Gradačac. Dolazim u klub sa velikim tradicijom i najvećim ambicijama. Nadam se da ćemo izboriti Premier ligu, što je osnovni cilj. Ekipa je mlada i mislim da ćemo biti na kraju prvi. Odlična ekipa, odlično ćemo dočekati.